Dobroveče. 29 privrednika sa regije Doboj i ministar privrede i preduzetništva Republike Srpske Vjekoslav Petričević potpisali su ugovore o dodjeli podsticajnih sredstava za direktno ulaganje u okviru linije za uvođenje novih tehnologija u oblasti prerađivačke industrije. Jedan od 29 privrednih subjekata sa područja Dobojske regije koji će dobiti podsticajna sredstva vlade Srpske je firma Elgrad iz Teslića koja se bavi proizvodnjom namještaja. Kupuju mašine za proizvodnju šper ploča. Vrijednost investicije je pola miliona maraka, a podsticajna sredstva pokrivaju 10% troškova. Kupujemo mašine, liniju za proizvodnju šper ploče. Pošto već radimo furnir i prodajemo ga takav kao poluproizvod, ova mjera nam pomaže da mi proizvodimo finalni proizvod, proizvod koji može ići u Evropu, s čime ćemo zaposliti dodatan broj radnika i ostvariti još veći prihod. Preduzeće Metalac MBM zapošljava oko 60 radnika, izvozi oko 97% proizvodnog programa metalne konstrukcije za građevinarstvo i transport. Ove godine izvešće ukupno 3,2 tone robe. Za ovakvu proizvodnju, kažu, potrebna su i ulaganja, pa su im podsticajna sredstva dobrodošla. Za takvu proizvodnju treba dobra podrška opreme mašina i ove godine smo uložili sredstva u nabavku još jednog lasera za sječenje materijala, a kupili smo jednu CNC probijačicu kombinaciju sa laserom. Podsticajna sredstva za nabavku neophodnih mašina iskoristit će i u dobojskoj firmi Ekovit. Iznos je oko 20%, iskoristit ćemo za nabavku CNC mašine. Imamo 12 uposlenih, pretežno se bavimo proizvodnjom kartona i kartonske ambalaže, izradom svjetlijećih reklama. Ukupno 29 privrednika sa područja Dobojske regije potpisalo je ugovore sa resornim ministrom koji je poručio da ovakav odnos vlade Srpske daje mogućnost da domaći privrednici ulaganjem i opremanjem svojih proizvodnih kapaciteta drže konkurentnost i produktivnost te otvaraju nova radna mjesta. Na nivou Srpske ugovori o dodjeli podsticajnih sredstava bit će potpisani sa ukupno 207 privrednika koji će dodatno zaposliti 330 radnika. Ukupan iznos, znači, svih sredstava koji dodjeljujemo za njih 207 privrednih subjekata je, znači, 7 miliona maraka. Mi smo obezbijedili kroz rebalans budžeta dodatno 3 miliona maraka i sigurno je da ćemo za iduću godinu, ja se nadam, ako ništa, uduplati taj iznos. Jer se i pokazalo kroz sam podsticaj da se podiže produktivnost, konkurentnost naše privrede koja na taj način uspijeva da osvoji nova tržišta, da osvoji nove ugovore u njihovom poslovanju. Nakon potpisivanja ugovora u Doboju, ministar Petričević je poručio da privrednici, naročito iz oblasti prerađivačke industrije, planiraju investicije i za sljedeću godinu. Najavio je da će javni poziv biti raspisan u mjesecu februaru 2022. Objekat Doma zdravlja u Doboju bio je osvjetljen roze bojom s ciljem promocije Međunarodnog mjeseca borbe protiv karcinoma dojke. Dobojski dom zdravlja tokom oktobra mjeseca borbe protiv karcinoma dojke realizuje niz aktivnosti u cilju podizanja svijesti kod žena da brinu o svom zdravlju i da se kod njih razbije strah od pregleda. Pripadnice ljepšeg pola tokom cijele godine, a ne samo u oktobru, mogu da obave preventivne mamografske preglede u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Sve žene između 50. i 69. godine života svake dvije godine treba da urade mamografski pregled dojki. Znači, mamografija je jedna metoda koja se pokazala kao najbolja metoda za otkrivanje nekih promjena na dojci prije nego što su one vidljive i osjetljive pod rukom. Odziv i obuhvat žena na pregled povećan je od kako je ova zdravstvena ustanova nabavila mobilni mamograf. Obavljaju preglede i u terenskim ambulantama. Na osnovu pregleda obavljenih od 2019. godine do danas otkrivene su promjene na dojkama kod dvije pacijentkinje. Mi smo u akciji 2019. godine, kada smo možda imali najveći odziv što se tiče žena za preventivne mamografske preglede, imali dva, ajmo reći, patološka nalaza, što je onako jako dobro.
Jedan je bio benigna, odnosno dobroćudna promjena koja je takođe hiruški odstranjena, a druga je bila zloćudna koja je bila u početnoj fazi, ali znači prema sadašnjim informacijama ta žena je dobro, znači otkrili smo je na vrijeme. Što se tiče prošle godine, i tu smo imali onako veći odziv, naročito u terenskim ambulantama, odnosno u ruralnim područjima, s obzirom da smo zahvaljujući lokalnoj upravi dobili mamograf, mobilni mamograf koji je omogućio da tu dijagnostičku proceduru približimo ženama koje žive na selu, koje možda imaju poteškoće da dođu do grada zbog vremena, zbog prevoza ili nekih drugih problema, ali su se onda odazvale u te svoje terenske ambulante. Zaštitni znak oktobra mjeseca borbe protiv raka dojke ružičasta je boja i vrpca iste boje, koja se nosi u znak podrške svim ženama koje se bore sa ovom bolešću i njihovim porodicama, ali i podizanju svijesti ovoj bolesti i značaju preventivnih mjera u sprečavanju nastanka raka dojke i njegovom ranom otkrivanju. U znak podrške Dom zdravlja u Doboju zasijao je upravo roza bojom. Sa ciljem da našim sugrađanima, prije svega ženama i majkama, na neki način skrenemo pažnju, da ih upozorimo na sve ono što ova opaka bolest nosi. Kao što je moja prethodnica rekla, ova bolest je najčešća bolest kod žena i bolest koja definitivno uzima veliki danak. Ono što mi možemo da uradimo na ovaj način jeste da ih upozorimo na sve to, da obavljaju preventivne preglede, prije svega da se jave u dom zdravlja, ukoliko imaju i neke tegobe ili nemaju, ali da rade na svojoj prevenciji i da pokušaju da se sačuvaju od onog što može biti najgore u ovom slučaju, a to je da se pojavi neki loši nalaz, odnosno da se rezultati njihovih nalaza ne budu onako kako one žele. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, tokom prošle godine rak dojke je otkriven kod 2,3 miliona žena, a oko 600.000 je izgubilo bitku sa ovom bolesti. I u Republici Srpskoj rak dojke kod žena najčešći je uzrok oboljevanja i smrti od raka. Želimo vam ugodan ostatak večeri i predstojeći vikend. Doviđenja.